Kada smo govorili o širku, govorili smo o tome kako je nastao širk. Zato ćemo sad spomenuti kratko da vidimo kako je nastao nifak ili to licemjerstvo. Da se vratimo lagano u historijat. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dobio objavu? Imao je 40 godina, tako bilo je to u Mekki. I 13 godina je objavljivan Kur'an, silazila je objava u Mekki, koja je uglavnom bilo osvrt na tevhid, čuvanje jednoći Allaha dželešanu, da samo čovjek vjeruje ispravno Allaha dželešanu i s druge strane da se kloni mnogoboštva i širka. Govor o imanu, o sudnjem danu i slično tome, to su otprilike ajeti koji govori u mekanskom periodu. To je 13 godina. Tada nije bilo munafika. Zbog čega? Oni koji su prihvatili islam, oni su prije oni koji nisu ostali. Nije niko prihvatio islam iz koristi tu, nego prihvatio iz ubjeđenja, uvjerenja. Jes, to je odgovor, to je odgovor. Zbog toga što je u Mekki koji je prihvatio islam, nije imao potrebu da prihvata islam zbog licemjerstva, nego čak šta više bio kažnjavan onaj koji prihvati islam. Pa je suludo da neko prihvati islam i da to krije u sebi kufr. Ne, nego tad se prikazivao kufr javno, jer je kufr sad na cijeni. On vlada. Dobro, zadržimo se na tome. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešao u Medinu? Je li bilo odmah na početku licemjerstva ili nije? Nije opet bilo, nema još potrebe, još uvijek su muslimani slabi. Tek je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima izgradio mesdžid u Nebavi, ili tako? I povratio muslimane koje je kasnije dokinuto. Međutim, još uvijek su bili, da kažemo, slabi, nisu imali snagu. Sve do druge godine po Hidžri, kada je bila bitka na Bedru. Kojeg datuma? 17. Ramazana. Znate da ima slavi Mevlud, 17. Ramazana. Kako zaboravite kada je Mevlud? 17. Ramazana bila bitka na Bedru. Dobro, do tog momenta, znači kada su muslimani izašli, jel tako, i nije bila u osnovi pripremana bitka da bude, međutim, desilo se da je bila i muslimani su osvojili, to je taj Jevmul Furkan, dan kada je odvojila se istina od neistine, muslimani su pobijedili toga dana i onda je jedan čovjek kojeg je iz opće kulture lijepo zapamtio to ime, Abdullah, iako on u stvarnosti nije bio Abdullah, ali eto, Ibn Ubej Ibn Selul. Onda je Abdullah Ibn Ubej Ibn Selul, koji je bio vođa u svom plemenu Hazređ, inače kada su muslimani došli iz Mekije, oni su se zvali muhađiri, ali tako zato što su učinili hidžu, a oni koji su dočekali te muhađire u Medini, stanovnici Medine, Arapi, oni su se nazivali Ensarije, zbog čega? Zato što se Ensar naziva onaj koji je pomagač, tako oni su pomogli poslanika, sa sredom pomogli ashave koji su došli, muhađire. I oni se nazivali i nazivaju, znači, Ensarije. Te Ensarije su dijelili, ili da kažemo, sastojali se od dvije skupine, a to su dva velika plemena, Evs i Hazređ. Evs i Hazređ. Abdullah ibn Ubej ibn Selul bio je vođa plemena Hazređ i tada kada su muslimani osvojili tu bitku, da kažemo, na Bedru, tada je Abdullah, još je važno spomenuti, Abdullah ibn Ubej, zbog čega je bio problematičan, zbog toga šta je bila tu problematika? On je trebao da postane kralj, vladar Medine i odjednom se pojavi nekakav Muhammed iz Mekke i dođe sa objavom, kako kaže, sallallahu alejhi ve selleme, i uzije mu tron ispod nogu. Znate kako je to? To znaju oni koji su izgubili, znači, prijestolje, znači samo što treba da bude inauguracija, znači da uzme prijestolje, da počne da bude predsjednik države, izgubi to sve. I onda se naravno tu pojavljuje zavis, pojavljuje se oholost i slično tome. I onda on na kraju, kada je vidio Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kada je vidio da su muslimani, znači, osvojili bitku na Bedru, onda on kaže, od ovog trenutka mijenjamo pravac. Sad počnemo razmišljati drugačije, kaže šhadu la ilaha illa Allah, šhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, prihvata islam i još neki njegovi saradnici i čak nekolicina židova primše islam prividno. I onda su pokazali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da su muslimani, a u stvari ostali su neprijatelji, ostali su oni koji mrze islam. To je otprilike znači nekakav početak licemjerstva, kako je ono
nastavak.